Kada mudraci otidoše, a to anđe gospodnji javi se Josifu usnu i reče, ustani, uzmi dete i mater njegovu, pa beži u Egipat i onde budi, dok ti ne kažem, jer će rod sražiti dete da ga pogubi. I on ustavši uze dete i mater njegovu u noću i otide u Egipat i bi tamo do smrti rodove, da se ispuni što je gospod rekao preko proroka koji govori, iz Egipta dozvah sina svojega. Tada i rod, videvši da su ga mudraci prevarili, razgnevi se veoma i posla, te pogubi svu decu po Vitlejemu i po svoj okolini njegovoj od 2 godine i niže, po vremenu koji je tačno doznao od mudraca. Tada se ispuni što je rekao prorok Jeremija govoreći, glas u rami ču se, plači ridanje i naricanje mnogo, Rahilja oplakuje decu svoju i neće se utešiti jer ih nema. A po smrti rodovoj gle, anđeo gospodnji javi se u snu Josifu u Egiptu i reče, ustani, uzmi dete i mater njegovu, idi u zemlju Izrailjevu, jer su pomrli oni koji su tražili dušu deteta. A on ustavši uze dete i mater njegovu i dođe u zemlju Izrailjevu, ali čuvši da Arhelaj car u Judeji umjesto Iroda, oca svojega, poboja se ona mu ići, nego primivši usnu zapovest otide u krajeve Galilejske i došavši nastani se u gradu zvanom Nazaret, da se ispuni što su rekli proroci, da će se Nazarećanin nazvati. Slava tebi, Gospode, slava tebi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, braći i sestre, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Današnji dan naša crkva je prosvetila Presvetoj Bogorodici. Danas je dan dostojnog proslavljanja Presvete Bogorodice, neporočne Djeve Marije, koja je poslužila tajni ovaploćenja Sina Božijeg. Malo je reči o njoj kazano u Svetom pismu, malo je događaj iz njenog ličnog života sačuvalo predanje. Međutim, iza svakog koraka njenog božanstvenog sina vidljivo stoji ona, počevši od njegovog rođenja i završavajući krstom na Golgoti. Nije nam teško da zamislimo veličinu njenog izuzetnog materinskog podviga po ljudskoj prirodi, ali nam je teže da pojmimo onaj najviši stepen čistote i svetosti, samopredanosti i volji Božijoj, koji su je učinili zorom tajanstvenog dana i kojima se ona približila samoj presuštastvenoj trojici, postavši kći Boga Oca, mati Sina Božijeg i nevesta Duha Svetoga. Obećanje Božije dato još prvim ljudima da će doći vreme da će se na zemlji roditi spasitelj sveta te da će seme ženino satrti glavu zmije đavola nije se odmah ispunilo. Čovečanstvo je
prošlo dug put pripremnog očišćenja i osvećenja, dok se na kraju nije pojavila Bogo izabrana otrokovica i dok angeli nisu zapevali ovaploćenom božanstvenu himnu, dok nebesa nisu čudesnom zvezdom objavila veliki događaj, kada je zemlja dala pećinu, a rod ljudski majku djevu, koja je ispunila božanstveni savjet svevišnjeg Boga. Ona sloboda od greha koju je dostigla prisnodjeva prevashodno je bila veliki dar Božiji i njen lični podvig ljubavi prema Bogu, jer je njeno srce od najranijeg djetinjstva uvek bilo okrenuto Bogu. Zavet njenih roditelja dat na rođenju kćerke da će posvetiti Bogu postao je i zavet njenog srca. Podvig njenog života hranio se molitvama njenih roditelja, molitvama i nadanjima vas celog starozavetnog čovečanstva, vas celog zbora, patrijaraha i pravednika. Njenim podvigom života, molitve i ljubavi mi smo stekli večno spasenje. O Bogomajko, o sveopevana, o vladičice, podari svima koji te prizivaju da tobom dostignu večni dan i da ti se poklone pred licem tvojim. Amin. Recimo svi sve duše od svega u nas svoga, recimo Gospode pomiluj.